Ja sam Miloš Stevanović, advokat, zastupam danas gospodina Sašu Markovića i gospodina Slavka Bojića koji je upravo sad ušao. Evo za vaše informacije, znači Slavko Bojić se u konačnoj verziji optužnice tereti za krivično djelo zloupotreba službenog položaja ili ovlaštenja, dok se Saša Marković tereti znači za krivično djelo davanje mita. Danas su optuženi Branislav Zeljković, Dragan Dubravac i Sani Ciriljić zajedno sa mojim klijentima. Mi danas imamo ročište za izjašnjenje o krivici koje će ovdje početi u 12 sati. Ja pretpostavljam da ćete vi biti prisutni. Danas će se i moji klijenti izjasniti da nisu kriv, znači mi idemo u potpunosti u postupak suđenja. Informacije neke koje se pojavile u medijima ja moram u ovom momentu da opovrgnem, znači nema nikakvih priznanja krivice, tužilaštvo i dalje stoji pri svim svojim navodima. Moram da vam kažem da ćemo mi tokom postupka odbranu usmjeriti na to prije svega da je Slavko Bojić i Saša Marković da su imali pravo da zaključe ugovore o konzorcijumu. Tužilaštvo i dalje tereti svoju tezu da moji klijenti nisu imali pravo znači da konzorcijalno učestvuju na postupku javne nabavke. Isto tako onda se pominje razna davanja mita, davanje darova, mi to trenutno u potpunosti opovrgavamo, a više informacija ćemo svakako danas moći da damo poslije suđenja.